Hijab štiti ženu od uznemiravanja, olakšava drugima da ne upadnu u smutnju, štiti je od družnog ponašanja i slijedjene strasti. Hijab je stroga obaveza koje se muslimanka pridržava pred osobama koje joj nisu mahrem. Hijab muslimanke je odjeća koja prekriva cijelo tijelo i ispunjava sljedeće uslove da je dovoljno debelog materijala tako da se ne vidi ono što je ispod njega, da je širok tako da ne ocrtava tijelo, da nije ukras sam po sebi, da nije namirisan, da nije odjeća kojom se oponašaju muškarci, da nije odjeća kojom se oponašaju nemuslimanke, da nije odjeća isticanja. Sve mimo toga ubraja se u zabranjeno pokazivanje ljepote. Rekao je uzvješeni Allah, u kućama svojim boravite i ljepotu svoju kao u davno pagansko doba ne pokazujte. A muslimanka se predržava onoga što je naredio Allah i što je naredio poslanik sallallahu alaihi ve sellem, da bi stekla Allahovo zadovoljstvo i džennet i sačuvala se od kazne kojom je zapriječeno u hadisu Dvije su vrste stanovnika vatre koje nisam vidio. Silnici u čijim su rukama bičevi, debljine kravljih repova, kojima tuku svijet i razgolićene žene koje nose prozijenu odjeću, koje okreću lice od Allahovih naredbi i sklone su lošim dijelima, a glave su im kao grbe dvogrbih deva. Takve žene neće ući u džadnet niti će osjetiti njegov miris, A njegov miris se širi na sve strane, toliko i toliko.